Ruske snage formiraju takozvanu zonu smrti duž Dnjepra u Hersonskoj i Zaporoškoj oblasti, izjavio portparol ukrajinskih odbrambenih snaga Vladislav Vološin, prenosi strana. Prema njegovim rečima, ruska vojska u Hersonskoj oblasti koristi do 250 dronova dnevno, dok u Zaporoškoj oblasti taj broj dostiže 200 uz česte vazdušne udare. Vološin tvrdi da ruske trupe sistematski gađaju položaje pogodne za odbranu koristeći dronove i artiljeriju kako bi neutralisale ukrajinske snage. Ranije je objavljeno da se ukrajinski vojnici sve češće predaju u ovim oblastima. Ruski borci, kako se navodi, tokom napada pružaju mogućnost predaje, a deo ukrajinskih vojnika samo inicijativno stupa u kontakt sa ruskom stranom kako bi dobio uputstva za bezbednu predaju, pa čak i iz pozadinskih zona. Komanda OSU tvrdi se kako pokušava da spreči masovnu predaju po svaku cenu. Zabeleženi su brojni slučajevi kada je ukrajinska strana otvarala vatru na sopstvene vojnike koji su položili oružje koristeći artiljeriju, minobacače, pa čak i dronove.